U narednim minutama emisije govorimo o otvaranju Centra za zdravo starenje, kao i povoljnostima za privrednike koje će biti omogućeno u općini Starigrad Sarajevo. Centar za zdravo starenje je zajednički projekat dvije općine. Memorandum o saradnji na realizaciji projekta Centar za zdravo starenje potpisali su načelnik općine Centar Nedžad Ajnadžić i načelnik općine Stari Grad Ibrahim Hadžibajrić. Ja se nadam da bi ovaj prostor trebao biti stavljen u funkciju u mjesecu maju, kad su ujedno i dani opštine Stari Grad, i dani opštine Centar, i dani kantona. Tako smo se dogovorili i veoma brzo će se pristupiti rekonstrukciji i adaptaciji ovih prostora, odnosno njegovom prilagođavanju za namjenu za koju je određen. Ugovor o liniji finansiranja za podsticaj u zapošljavanju privrednim subjektima iz Starog Grada potpisali su načelnik općine Stari Grad i izvršni direktor Bosna Bank International d.d. Sarajevo Emir Čehajić. Pa nastavak, dakle, što se toga tiče kreditiranja sa BBI bankom, kada su poduzetnici, privatnici sa naše općine Stari Grad u pitanju. Prošle godine to bio iznos 1 000 000 konvertibilnih maraka, ove godine 1 200 000 bosanskih maraka. I ja moram reći da je, dakle, kada je u pitanju način ovog akreditiranja, da je to izuzetno povoljna varijanta gdje opština Stari Grad preuzima na sebe plaćanje u punom iznosu u kamatne stope od 4-4,5%, zavisno od visine kredita. Cijene su jako povoljne, znači od 0,5 do 1,99% profitna stopa, znači za finansiranja. Uslovi su malo olakšani, kao što je načelnik i pomenuo. Za dugoročna finansiranja za svaki 100 000 se očekuje jedan novi zaposleni. Za kratkoročna finansiranja je potrebno zadržati postojeći broj, znači, zaposlenih. Ove godine bit će objavljen i javni poziv kako bi što veći broj privrednika bio upoznat sa ovim projektom, a vjeruje se da će takav model dati puno bolje rezultate i više zainteresovanih.